Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik smatra da sporazum o partnerstvu, trgovini i saradnji između Bosne i Hercegovine i Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske ugrožava interes entiteta Republika Srpska. Mi ne doživljavamo Veliku Britaniju kao prijatelja i ne smatramo da ponuđeni sporazum tretira ravnopravno subjekte u tom sporazumu. Sve do izlaska Ujedinjenog kraljevstva iz Evropske unije, vanjsko-trgovinska razmjena i saradnja Bosne i Hercegovine s tom zemljom odvijala se na osnovu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom unijom. Nakon Brexita ostali su praznina i nedefinisani odnosi dvije zemlje. Ovaj sporazum trebao bi omogućiti nastavak trgovine i, kako navode iz Britanske ambasade u Sarajevu, biti osnov za izgradnju trgovine između Ujedinjenog kraljevstva i zemalja Zapadnog Balkana u budućnosti. Sporazum o partnerstvu, trgovini i saradnji između Bosne i Hercegovine i Ujedinjenog kraljevstva donijet će dobrobit objema zemljama. Ovaj sporazum može umanjiti prepreke za trgovinu i osigurati uštede biznisima u obje zemlje obnavljanjem trgovinskog sporazuma kakav je postojao do kraja perioda tranzicije. Prema podacima Agencije za statistiku BiH, u prva četiri mjeseca ove godine izvoz Bosne i Hercegovine u Ujedinjeno kraljevstvo iznosio je više od 13 miliona eura, uvoz u BiH iz te zemlje 20 miliona. Podaci za tri prethodne godine varirali su između 42 i 58 miliona eura kada je riječ o izvozu iz BiH, te 66 i 81 milion kada je riječ o uvozu. Iz vanjsko-trgovinske komore BiH tvrde da trgovina s Ujedinjenim kraljevstvom u ukupnom obimu zauzima mali postotak, da BiH najviše uvozi lična vozila, dijelove za vozila, goveđu kožu, papir, izvozi sjedala, drvene kutije, aluminijske konstrukcije, namještaj, drvo. Negdje se kreće od 19. 20. 21. godine, glavno tu su podaci, negdje oko 0,5% imamo spoljnotrgovinsku razmjenu sa Velikom Britanijom. Mala je spoljnotrgovinska razmjena i mislim da to neće nešto značajno utjecati. O sporazumu koji će definisati uvjete trgovine i saradnje nakon što je Dodik posegao za instrumentom zaštite vitalnog interesa entiteta, izjašnjavaće se Narodna skupština Republike Srpske. No zastupnik PDP-a Igor Crnadak smatra da prije odlučivanja o štetnosti za taj entitet treba detaljno analizirati sporazum i na osnovu analize podržati ili ne podržati veto. Ono što je čudno, da sve zemlje u regiji, uključujući Srbiju, su prihvatile takav sporazum. Međutim, evo, gospodin Dodik je povukao pitanje vitalnog interesa, tako da moramo vidjeti šta piše u sporazumu. Ako zaista ima nešto štetno po Republiku Srpsku, mi ćemo podržati veto. Ako se radi samo o nekakvoj sujeti, o nekakvom kapricu i natu, onda, Boga mi, nećemo podržati takav stav. Slične bilateralne sporazume Ujedinjeno kraljevstvo je, osim sa Srbijom, zaključilo sa Sjevernom Makedonijom, Kosovom i Albanijom. Nadina Malić-Begović, Al Jazeera, Sarajevo.